Procenjuje se da u svijetu zbog štetnih posljedica duhanskog dima godišnje život izgubi oko 6 miliona ljudi. Navika konzumiranja cigareta je rasprostranjena i u našoj zemlji. Prema aktuelnim podacima, više od 40 odsto stanovnika su pušači. Oko 13 odsto populacije koja konzumira cigarete čine srednjoškolci. Štetne posljedice pozdravlje su ogromne, ističu na klinici za plučne bolesti UKCA Tuzla. Učenci duhanskog dima su jako onaj, štetni po ljudsko zdravlje. Prije svega se to ogleda u štetnom djelovanju na respiratorni sistem, odnosno na organe za disanje, pa tako duhanski dim izaziva najčešće, odnosno najčešći direktni uzrok karcinoma pluća, odnosno karcinoma bronha, izaziva karcinome grla, karcinome usne i šupljine, nisu pošteđeni ni drugi organi s obzirom da se štetni produkti duhanskog dima metabolišu i preko bubrega, povećani riziki od razvoja krcnoma bubrega. Nacrt zakona o kontroli i ograničenoj upotrebi duhana zabranjuje upotrebu svih duhanskih proizvoda u zatvorenim javnim prostorima, na javnim skupovima, radnim mjestima, u javnom prevozu kao i u privatnim sredstvima prevoza u kojem se nalaze maloljetne osobe. Ove mjere su uglavnom naišle na podršku građana, ali ima i onih koji smatraju da su rigorozne. Apsolutno, apsolutno, da ni ulicom ne smije pušta. To je trebalo i da mi dana uvez, samo se bojim da li će se primjenjivati, da li će ljudi biti toliko odgovorni. Masovno, svi, skoro svi građani koji puše ne mogu se tek tako odjeti cigara da im se tako nago uvede taj zakon. U redu da se ispoštuje da se smanjuje u službenim prostorijama, ali isto tako ne može čovjek ako ne može u kancelari ne može mora na ulicu, mora negdje zađi. znači ne mogu uvesti ne treba uvoditi na na svim javnim mjestima Nacrtu zakona o kontroli i ograničenoj upotrebi duhana najviše su se obradovali nepušači. Doktori ističu s razlogom. Ova nacrt zakona mislim da je dobar pute s obzirom da će se pokušati zaštititi populacija nepušača a u odnosu na, na znači, pušačku populaciju. Čestice duhanskog dima se, nažalost, satma zadržavaju u prostoru unutar kojeg se konzumiraju cigarete, tako da su negativne posljedice duhanskog dima velike i na ljude koji nisu aktivni pušači. Za kršenje ili neprovedbu ovog zakona predviđene su kazne od 250 do čak 15.000 maraka. Nacrt zakona je utvrdila vlada federacije, a u cilju unapređenja i zaštite zdravlja stanovništva.